Visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit veruje da će se politički predstavnici Republike Srpske vratiti u institucije BiH, jer je bojkot, kako smatra, znak političke slabosti, a ne znak političkog doprinosa. Ja insistiram da se svi vrate u institucije, ali to nije moja obaveza. Povratak je obaveza onih koji su izabrani da rade u korist naroda, rekao je Šmit, komentarišući odluku Banja Luke, da njeni politički predstavnici ne učestvuju u radu institucije Bosne i Hercegovine, dok se ne povuče odluka Valentina Incka, kojem je nametnuo izmene krivičnog zakona, kojima je kao krivično delo uvedeno negiranje genocida i ratnih zločina.